Gumeni Osman Selman i Risanja Mesnica Blaška. Mi se ne posjeća na Dunarinog staru Visom Luku. Gumeni 25. koncerta na Vjelaci na pravi karini. Formacija Batara 17. septembra. Još jednom da ponovim da je oca sastavio Vjeda Nedelje Kvačanića i Ablana od braće Tulić. Alo. Ove godine pobjednik na sedmom Kočićevom sporu je Dragan Radić sa Pingom. Jebote. Veliki prijatelj Esana Patkovića i ljudi koji se bore ovim sportom. Dobra, dobra, jova, dobro, teško je kad mori, nema ni jedan druga Nikolca. Nema će da nas ga poleći. Evo i sudije, ma. Prati, prati, dobar sudija. Poštovani prijatelji, na današnjem periodu ovdje na klancu. Tresi, tresi. Valjovac, povac, valjovac, moći počere. Družit ćemo se što kaže Kike Pričeta 18. septembra. Neki di jasni, ima i neki jasni.
Čega ima? Njepsio je svega, zapamti za mjesto, za ono je ljudi. Nije, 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 Nema da ja. Jebo, to prvi šta je bilo? Pa šta je bilo? Ajde, Risto ja! Ajde, Risto! Nekad se... Nekad se... Nekad se... Nekad se... Nekad se... Nekad Fina je ovo borba. Kad omrsti, to je kad omrsti. Mladi bitu, ja znam. Ovdje kad sam spustio s Barindom, znači ne biš kad je moj povijek. Za dvije minute, oni ga može jedan gabuog na krepu. Uvijek, god neće, god to dođete. Meni kad omrsti, gotovo. God je pepe. Ja mi je kuo, god to da moje. Od vam. Ne, aj vam. Od vam. Aj vam, pa nema popišati. Alo. Hoćemo reći doći. Dobiješ para iz njih školjka. Vikendicu recimo, recimo ovdje vikendicu. Ovdje sa Sredića u prošlom nevoj je bilo na Kurina. Ovdje na vidjeni. Pantiće i Mobi, dobre borne. Ovdje Srediće dobio sve pohvali za organizaciju za dobre borne. Eba, pusti sad dole, odmah. Moram pohvaliti Selmana Viseta, Bolina, Vjesnica Blaževišta Kođe, i u ovom ne smirite kako su dobro strane građane, mišli se na motorika na novu. Mora si imeti što ime gumena tako Blaževiću. Pa i da je ti ti, da. 4,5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 ,
Pa ti si uzeo dana, nisam ja. Nisam još, bre, i pitanja ću uzeti. Ja od 5000 za dana dobio 1900. Pitanja ću uzeti. Ovo je Leko Ime Ilića, vodi glavni udar u borbu u Goluši 18.9. Kozineta. Kozinetovim golubom. Ne, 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 ne,
10 minuta era. Ne mere se onaj vozat tegra, se ne varavamo, ne mere se to tegra. More malo, ne mere pijen. Jesi, borac. Njega me najasem, šištene. Ko? Pa daj, dobro za mitraljeza. Bolje da tebi dadni... Ja vam govorim, tu ste svoji, bolje da njemu da vas nekako. Koliko daje? Neće mi niko plaći. 4,250 daje za to. Kaj je ovo? Kaj je? Pare zezaj, sutra prova. Koga? Sve će gdje ovdje. Koliko ima pivo? Nije. Imam ja, da te... Dobro, oba bikao. Ja jednu za tebe. Aj, aj. Nemoj gledat, neću gledat. Ušćemo i... Imam jednu, nije 3 godine išće. Znam godom koga. Neću, pa smo neću mu prije skupovati. Aj, rađemo, ne mere, ne mere prvo. Ješ, šta? Šta je voda, hvala. Šta nas potne? Ne, ne bi ove godine čivljene. Ne bi s vama nikad. Ne bi vam prvo šta. Nema je ljudi prstenije. Njegove bi se čovac na njegove. Ne znam. Ono je prodavan sve na ova žena za njegove. Ej, ideš radno. Jelo se ovako obavljaju vas još jednom obavijestim. 17. septembar kod Ace Batara. Rozani Majdan, prvo međunarodno krivine kod Banja Luke, sastavljam jednu Nemija Petrovića i odmora od braće Tubić. Još Pavle Gobi odmada iz Kaka ide, Samir Kadrić sa svojim Ferrarom. Jeste, je spavac jedno. Ideje na manijacu, Matija Josipovića. Dađu u vidu u Grozdane Majde. Ovdje 4 smara Katare do Unix. Dobra oba bika, nema šta, mladi. Još jednom prenosim pozdrave na realizatora, zahvaljujem se svima posebno što se tiče vlasnika Mjesnici Blažević. Ovo se godi.
Jebo majku, red, 15 ljudi guđi jedno te isto. Ja redam. Ti ne piši. Jebo majku, gdje godio prste umoći i povoreći bilo. Raška, a ne hodu ja, Mahire. Imaj sestra isto. Uvijek zadnja rupa na svira. Šta je očina tam, šta radi? Čistiriš dolje, ja? Aha, gdje ti se vaju? Raška, a ne hodu ja, Mahire. Imaj sestra isto. Uvijek zadnja rupa na svira. Šta je očina tam, šta radi? Čistiriš dolje, ja? Aha, gdje ti se vaju?